poštovane dame i gospode, uvažena ministarko Mihajlović, uvažena ministar Gašić, vaše ekscelencije, dragi prijatelji NALED-a. Velika mi je čast i zadovoljstvo da otvorim 7. godišnju konferenciju NALED-a, kojom tradicionalno uz proglašenje najzaslužnijih reformatora poslovnog okruženja obeležavamo kraj godine s osvrtom na postignute i očekivane rezultate na polju regulatorne reforme i unapređenja privrednog ambijenta. S ponosom bih istakao da je NALED kao najveća privatna javna asocijacija koja se zalaže za izbalansirane rešenje u interesu privrede, opštine i građana, ove godine postao nezaobilazni sagovornik vlade u definisanju i sprovođenju programa i politika za unapređenje konkurentnosti Srbije. Zato su zaslužna naše istraživanja, stručne analize i konstruktivni predlozi kakvi se mogu naći u sivoj knjizi koju danas imate pred sobom. Tako su tokom 2014. godine neke od najbitnijih preporuka ranih sivih knjiga konačno sprovedene u delo, kao što je objedinjena naplata poreza i doprinosa na zarade, isplata otpremnina za staž proveden kod poslovnih poslodavca i reforma koja nas je posebno obradovala pred sam kraj godine, pojednostavljenje procesa izdavanja građevinskih dozvola. Takođe, Ministarstvo privrede je uvrstilo više od 80% predloga sive knjige u strategiju razvoja preduzetništva i konkurentnosti u periodu 2014-2020. Pa se nadam da će u godini pred nama možemo očekivati još bolje rezultate. Ostvarili smo i prve značajne pomake na polju suzbijanja sive ekonomije. Uspeli smo da u saradnji sa USAID-om i uz podršku naših članova okupljenih u Savezu za fer konkurenciju i odgovornih medija kao što su RTS i Blitz, nametnemo temu sive ekonomije kao ozbiljan problem našeg društva koji svakog dana uskrati državni budžet za 8 miliona eura, a građane za bolje škole, bolnice, puteve, plate i penzije. Podstakli smo vladu Srbije na konkretnu akciju protiv sive zone i dogovorili formiranje interministarske radne grupe u okviru koje će NALED imati ulogu sekretarijata i ekspertizom doprineti postizanju konkretnih rezultata. Reforme u 2014. godini možemo oceniti kao dobar početak. Usvojen je novi zakon o radu i, što je posebno važno, novi zakon o planiranju i izgradnji u čijoj smo izradi učestvovali kao član vladine radne grupe i koje možemo da istaknemo kao primjer najbolje prakse u smislu kako se donose zakoni i uključuju sve zainteresovane strane u dijalogu. Očekujemo da će primjena ovog reformskog zakona otključati proces investiranja i izgradnje u Srbiji, skratiti procedure izdavanja dozvola za najmanje 165 dana i konačno pomeriti Srbiju sa začelja Doing Business liste. Tokom 2015. godine NALED i Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture će uz podršku USAID-a i GIZ-a i drugih donatora raditi na daljem brušenju ove procedure i uvođenju elektronskih građevinskih dozvola u Srbiji u uzoru na Makedoniji, koja je u ovoj oblasti lider u čitavom regionu. Ono što bih želeo da istaknem je da ne smemo da čekamo da se reforme dogode samo na najvišem nivou. Jednake su važne one na lokalu, jer svi mi živimo i radimo u nekom gradu, u nekoj opštini, tu se realizuju investicije i otvaraju nova radna mesta. Zato mi je posebno drago da mogu da kažem da smo ove godine, u saradnji sa nemačkim GIZ-om, pokrenuli reformu lokalne administracije u više od 10 opština i gradova kako širom Srbije, tako i u regionu. Međutim, pored dobre volje lokalnih samouprava, za reforme investicija na lokalu potrebna je podrška države. U tom smislu najviše smo uradili sa pokrajinskim sekretarijatom za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, koji je podržao uvođenje standarda povoljnog poslovnog okruženja vojvođanske opštine i zajedno sa NALED-om i Aerodromom Nikola Tesla realizuje jedinstvenu kampanju za promociju investicije u Srbiju i Vojvodinu. Na kraju, želeo bih da čestitam svim našim današnjim reformatorima na istrajnosti i smelosti da urade ono što je neophodno kako bi uslovi za život i rad u našoj zemlji bili bolji. A ono što mogu da obećam sa naše strane jeste da će NALED uz podršku članova i partnera, među kojima su USAID, GIZ, Evropska delegacija, ambasade Finske, Belgije, Australije i mnogi drugi, nastaviti da se bez kompromisu zalažu za reformu u interesu kako privrede, tako i građana Srbije.